Predsjednik Rusije Vladimir Putin potpisao ukaz o trgovini gasom sa neprijateljskim zemljama. Da bi zapadne zemlje mogle da kupe gas iz Rusije, moraju da otvore račune u ruskim bankama, javlja RIA Novosti. Od 1. aprila će biti potrebno otvoriti rublje račune u ruskim bankama za plaćanje snabdevanja, rekao je Putin. Postojeći ugovori o snabdevanju gasom bit će obustavljeni ako kupci iz neprijateljskih zemalja ne ispune nove uslove plaćanja, zapretio je Putin, prenosi Sputnik na engleskom. Predsjednik Rusije je istakao da uredba o plaćanju gasa rubljama je korak ka finansijskom suverenitetu Ruske federacije. Nastavit ćemo da isporučujemo gas u količinama i po cijenama u ugovorima. Naglašavam, ove cene su višestruko niže od tržišnih, istakao je Putin. Srbija nije označena kao neprijateljska zemlja Ruske federacije. Mislim da se to nikada neće ni desiti. Trebalo bi da možemo da uspješno rešimo pre svega pitanje gasa, a čini mi se da ćemo imati razumijevanja Evropske unije, s obzirom na poziciju u kojoj se nalazi Srbija i za nabavku ruske nafte, rekao je nedavno direktor Srbijagasa Dušan Bajatović.